Studentski parlament Državnog univerziteta u Novom Pazaru organizovao je na Zlatiboru 6. studentsku konferenciju sa temom U duhu zdravog. Pored studenata ove visokoobrazovne institucije, učesnici su i akademici iz Beograda, Novog Sada, Kragujevca i Kosovske Mitrovice. Otvaranju konferencije prisustvovao je i gradonačelnik Novog Pazara, Nihat Biševac. Konferencija koja je sinoć svečano otvorena u prisustvu rektora Državnog univerziteta u Novom Pazaru profesora dr. Miladina Kostića okupila je preko 350 studenata, što je rekordan broj do sada. Tema ovogodišnje konferencije vezana je za zdravlje i zdravstvenu edukaciju, pa su i predavači i gosti skupa iz tih oblasti. Ono što takođe vredno spomena jeste da su okupljeni eminentni stručnjaci koji će im prezentovati znanje iz oblasti ekologije, biologije i sporta. Znači imamo uvažene profesore što našeg univerziteta, onda imamo našeg proslavljenog sportistu Vanju Grbića. Impozantna stavka jeste da će na ovoj konferenciji govoriti i prvak Srbije o bodybuildingu. Znači baš ono što je vezano za temu. Onda imamo jednog uspješnog personalnog trenera koji za sebe ima oko 7 godina iskustva, to je Admir Mekić. Imamo predstavnike OEFS-a koji su podržali ovu konferenciju. Nadam se da će sljedeće godine biti još veći broj ljudi na ovoj konferenciji i pokušat ćemo da uključimo celokupan region. Cilj ovih konferencija jeste da studenti, pored onog obaveznog znanja koje stiču na studijama, steknu i znanja iz aktuelnih oblasti koje su trenutno u žiži interesovanja. Ove godine je tema konferencije U duhu zdravlja, koja ima za cilj sticanje osnovnih znanja o zdravlju, o ekologiji, o zaštiti životne sredine, o sportu i o ovim aktivnostima koji doprinose jednom zdravom i kvalitetnom životu. Pored toga, svrha konferencije jeste i da studenti uspostave bliže kontakte, međusobnu saradnju, a naročito sa i studentima koji nisu sa naših univerziteta. Ono što nas raduje jeste da značaj ove konferencije prepoznaje i misija OEPS-a, koja već drugu godinu podržava organizovanje ove konferencije. Otvaranju studentske konferencije prisustvovao je i Jozef Melot, zamenik šefa misije OEPS-a u Srbiji, koje je podržalo organizovanje skupa. Podršku je, pored preduzeća iz ovog kraja i drugih gradova Srbije, pružio i grad Novi Pazar. Znamo da su studenti neizdravi i najbolji deo našeg društva, da su nosioci progresivnih ideja, jednostavno nosioci budućnosti svakog grada i svake zemlje, tako i Novog Pazara. Grad Novi Pazar to prepoznaje, tako da će od iduće godine stipendirati najbolje studente, jer oni, kao što sam rekao, su budućnost našeg grada. Konferencija studenata Državnog univerziteta završava se u sredu.